Osnovni razlog za pokretanje postupka javno-privatnog partnerstva u delu unapređenja komunalnih usluga u Babušnici je zato što javno-komunalno preduzeće u ovoj opštini nema dovoljno kapaciteta za obavljanje ove obimne delatnosti, kaže za televiziju Pirot Milan Iskrenov, pomoćnik predsjednice opštine Babušnica. Procena je, kaže Iskrenov, da je javno-komunalnom preduzeću Komunalac godišnje potrebno čak 80 miliona dinara za kvalitetno pružanje komunalnih usluga, što je velika svota znajući da je godišnji budžet opštine Babušnica oko 500 miliona dinara. I iz tog razloga smo mi ušli u ovaj predlog projekta gdje ćemo u skladu sa zakonom o javnim nabavkama izabrati privatnog partnera na 5 godina, gdje je njegov uslov da u prvoj godini uloži 30 miliona dinara za održavanje i asfaltiranje određenih puteva i ulica, a pored tog iznosa opština Babušnica će u svakoj i u prvoj i u svakoj narednih godina obezbediti minimalno 15 miliona dinara za tekuće popravke, odnosno za održavanje puteva i ulica, a 6 miliona dinara će biti opredeljeno da se izvrši povraćaj iznosa koji je privatni partner u prvoj godini uložio. Paralelno sa unapređenjem komunalnih usluga, Babušnica će realizovati i projekat javno-privatnog partnerstva u delu energetske efikasnosti u cilju unapređenja javne rasvete, koji se pokreće za period od 15 godina. Opština Babušnica će u narednih 15 godina, koliko traji projekat, ostvariti uštede od 76%, što je značajan iznos, odnosno jednu živinu sijalicu koju sad imamo od 100 vati menjamo LED sijalicama od 30 vati, što će značajno stvoriti uštede, a svi smo svjesni činjenice da je da struja drastično poskupljuje i da se očekuje i dalji porast struje u narednom periodu. Također, znači, ovim projektom bit će na našoj teritoriji zamenjeno 1579 sijalica, odnosno 1506 novih, i bit će ugrađeno još 73 sijalica na celoj teritoriji naše opštine. Partneri na oba projekta biće izabrani u procesu javne nabavke koji se pokreće 8 dana od trenutka stupanja odluka na snagu.